Dobar dan, poštovani gledaoci. Agrokor nastavlja biti najveća misterija za vlasti širom Balkana. Naše vlasti su, čini se, najviše izgubljene u magli koja prekriva situaciju u vezi sa Agrokorom. Niko, pa ni državni premijer, nema informaciju je li krenulo otpuštanje radnika Agrokora u Bosni i Hercegovini. Upoznati smo s činjenicom da je Agrokor tema sastanka jučer i danas u vladi Federaciji Bosni i Hercegovine, jer trebamo formirati jedan tim i to je plan od ranije. Nemam informaciju o otpuštanju radnika. Ono što nam je rekao Anto Ramljak kada je bio ovdje jeste da će doći do smanjenja broja radnika, ali u nekom dužem vremenskom periodu. Obećao nam je da to neće ići iznad 10% ukupno zaposlenih. Mislim da će to ići prirodnim osipanjem, kazao je danas ministar trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović. Dodao je da su najveći problem dobavljači te da moramo riješiti pitanje dobavljača, jer to je opasnost koja može urušiti čitav sistem. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić kazao je da je jedan od važnijih dokumenata sa sjednice strategija o zaštiti okoliša koja je usklađena s Evropskom unijom. Pomoći će nam da imamo daljni pristup za probleme vezane za zaštitu okoliša, a posebno oko finansiranja projekata za zaštitu okoliša, dodao je Zvizdić. On je govoreći o prevođenju upitnika kazao da se trenutno ne raspolaže s dobrim prevodiocima, ali da se na konkurs ne može prijaviti lista koju kandiduje Udruženje prevodilaca, te da to mora biti pravni subjekt. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je od osnivanja 22. maja 1997. zaprimio više od 60.000 predmeta. A na godišnjem nivou nekada je to bilo i više od 6.000. Istovremeno, u 20-godišnjem periodu djelovanja donio je 30.000 odluka, čime je riješio ogroman broj predmeta, od čega se najveći broj odnosi na apelacije fizičkih pravnih osoba i javnih državnih organa. Prisustvo stranih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine nije u nadležnosti domaćih sudija niti Ustavnog suda, kazao je Mirsa Čema, ne upuštajući se u procjenu jesu li oni potrebni u Bosni i Hercegovini. Kontekst u kome su oni predviđeni u sastavu ove institucije je poznat i sve dok nadležno tijelo u vezi s tim ne odluči drukčije, oni su za nas članovi ove institucije i mi ih tretiramo ravnopravni sebi, odnosno nas ravnopravnih njima. Pitanje da li su potrebni, također što se mene tiče, je pitanje za ustavotvorca ili zakonodavca. Čeman je istakao kako strane sudije učestvuju samo u plenarnim sjednicama, da većinu odluka donose domaće sudije. Oni učestvuju na plenarnim zasjedanjima, a većinu, ogromnu većinu predmeta zapravo rješava veliko vijeće Ustavnog suda Bosne i Hercegovine sastavljeno od strane 6 domaćih sudija. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je od konstituiranja 22. maja 1997. godine zaprimio više od 60.000 predmeta. Istovremeno u 20-godišnjem razdoblju djelovanja donio je 30.000 odluka. Do sad je Ustavni sud, ja ću ipak pomenuti ovaj podatak, riješio preko 60.000, zapravo uzeo je i dobio je u rad preko 60.000 predmeta. Počev od 1996. godine, kada je počeo primati podneske. Na godišnjem nivou Ustavni sud zna primiti, bilo je godina, blizu i preko 6.000 predmeta. Odluka Ustavnog suda po pitanju povlačenja vitalnog nacionalnog interesa Bošnjaka vezano za izborni zakon može se očekivati na plenarnoj sjednici 6. jula, kazao je Čeman ističući kako je postupak već u proceduri. Lider manjeg BiH entiteta Milorad Dodik postavlja pitanje ko je taj Borenović i koja je to opozicija koja pokušava preuzeti vlast u RS-u. Dodik vjeruje kako problemi u koaliciji mogu biti prevaziđeni, te kako će cijeli srpski narod slaviti Vučićevo preuzimanje dužnosti predsjednika Srbije. A zašto misle ljudi da sve mora da bude homogeno? Po jednoj porodici odnosi nisu harmonični do te mjere da teče med i mlijeko. Tako da je nemoguće u okviru političkih partija, grupa, očekivati potpunu homogenizaciju na svakom mjestu. I postoji, naravno, ponekad je pitanje koje nije usaglašeno, ali nema podršku svih. I zašto se od toga pravi priča? Pa pogledajte kolika je ta naiva toga Borenovića, Govedarice, Čavića i ostali koji su rekli, a evo sad je DNS prešpač, pa javno hvale DNS. Sjećate se na skupštini, pa gdje im je sad to? To su ljudi bez obraza, bez imalo karaktera, mislim. Kako sad?
Šta se sad dešava? Otkud sad DNS da neće biti za dnevni red? Otkud sada DNS da neće podržati njihovu inicijativu? Otkud to da DNS nije na strani njih da glasaju za to? Gdje im je 42 i sa DNS? Kako imaju 42? To je autoput koji se planira dovesti od strane Srbije na granicu kod Višegrada, a kasnije trasom koju ćemo i mi određivati dole prema Rogatici, dakle Palama, i naravno da će se nasloniti na samo Sarajevo, to znači na istočno Sarajevo. Biće sutra na inauguraciji, nakon čega odlazim u Rusiju, za sve Srbe, gdje god oni bili, izbor inauguracije predsjednika Srbije uvijek je važan čin. Kolinda Grabar-Kitarović i Andrej Plenković svaku priliku koriste da kažu kako podržavaju Bosnu i Hercegovinu, a nasuprot tome svaku priliku koriste da iskažu nepoštivanje Bosni i Hercegovini. Plenković i Grabar-Kitarović ponovno su veličali paradržavnu tvorevinu Herceg-Bosnu. Pored ovakvih prijatelja, ne trebaju nam neprijatelji. Odlazeći srbijanski premijer Aleksandar Vučić najavio je da će i kao šef države uložiti mnogo napora u očuvanju mira i stabilnosti u regiji. Pojasnio je da u regiji ima mnogo tenzija, no da su poslije mnogo godina problemi jasno izraženi. Na kraju svog premijerskog mandata Aleksandar Vučić ima samo riječi hvale, kako za svoj cjelokupni rad, tako i za vladu. Izrazito je ponosan na postignute rezultate u sferi ekonomije. Prema njegovim riječima, nezaposlenost je smanjena, zaposlenost je povećana i sve to čini Srbiju čak šestom zemljom u Evropi po broju zaposlenih. Usta moja, hvalite me. Ono čime se posebno ponosim, to je činjenica da danas nemamo deficit u budžetu. Kao što smo imali minimalni deficit opšte države prošle godine na 1,3%, ne 1,4% kako je zvanično zapisano, bilo konačne brojeve smo dobili 1,3%, pri čemu su vam projektni zajmovi i ono što su opštine uzimali iznosile više u tome nego što je iznosio deficit vlade Republike Srbije. Vlada u ovom trenutku nema deficit i završit ćemo maj mjesec sa 9 ili 10 milijardi suficita, tako da ćemo prvu polovinu godine, uprkos očekivanjima da budemo u deficitu od 700 miliona evra, završiti sa suficitom od oko 100 miliona evra, možda nešto jače. Narednom predsjedniku vlade ostavljam dobru državnu kasu, tvrdi Aleksandar Vučić, najavljujući rast plaća i penzija kao jedan od prioriteta buduće Srbije. Visina javnog duga na današnji dan, današnje jutro je 67,1% bruto domaćeg proizvoda. Dakle, to obaramo polako, ali sigurno. Naš je cilj do kraja do sredine 2019. to stabilno spustimo ispod 60%, ispod nivoa Maastrichta, time ulazimo u red apsolutno uređenih zemalja. Nije se Vučić susprezao da nastavi s prezentacijom odličnih rezultata svoje vlade, iskoristivši geografske karte da predstavi infrastrukturne projekte i trase autoputeva. Industrijska proizvodnja odlično ide, industrijska proizvodnja je motor, prerađivačka industrija je motor razvoja Republike Srbije, tu imamo ubedljivo najveći rast, drastično se popravlja stanje u energetici i rudarstvu u aprilu mjesecu, verujem da u mjesecima koje su pred nama da će u tom sektoru situacija biti još neuporedivo bolja. Ništa od ovoga o čemu ja govorim nije bilo pipnuto pre nego što sam ušao u vladu i pre nego što su naši ministri krenuli na tom poslu da veoma ozbiljno i marljivo rade. Ovo sam ja crtao lično, dok su neki drugi crtali nekakve granice i tako dalje, ja sam se trudio da ucrtavam autoputeve i železničke koridore. Osvrnuvši se i na regionalne odnose, Vučić je izrazio zadovoljstvo transparentnošću istih, dodavši: bar jedne druge ne lažemo. Bar znamo i mi i Hrvati na čemu smo, oni znaju šta mi mislimo, mi znamo šta oni misle. I vjerujem da ćemo i sa njima moći da popravljamo odnose. Vjerujem da smo sa Bosnom i Hercegovinom neku vrstu povjerenja uspjeli da izgradimo. Ne mislim da su tu odnosi idealni, ali nekakvo povjerenje je već uspostavljeno. Sa Crnom Gorom i Makedonijom
Uvek biste nešto popravili, ali ne mislim da su ti odnosi loši, daleko od loših. Što se tiče odnosa Beograd-Priština, to je najkomplikovanije i tu nam predstoje teški razgovori, ali koliko god su nam ti razgovori teški, bolje je nego da ne razgovaramo. Na kraju je budući predsjednik Srbije dodao da odavno nije stranački čovjek, te da će uskoro objelodaniti kada će i zvanično prestati predsjedavati SNS-om. Direktor komunikacija Bijele kuće Mike Dubke podnio je ostavku samo 3 mjeseca nakon što ga je predsjednik Donald Trump postavio na ovu poziciju. Ovaj iskusni republikanski strateg je zaposlen u martu kako bi preradio medijsku strategiju Bijele kuće. Nakon 3 mjeseca vršenja dužnosti direktora komunikacija u Bijeloj kući, Mike Dubke podnio je ostavku. Trump bi se mogao naći u kriznoj situaciji, što bi dovelo do velike promjene u njegovom timu, zahvaljujući istrazi koja se vodi u vezi s kontaktima s Rusijom. Bila mi je velika čast služiti predsjedniku Trumpu i ovoj upravi. Također mi je bilo lično zadovoljstvo raditi rame uz rame s cjelokupnim komunikacijskim odjelom, istakao je Dubke. Tokom prvih nekoliko sedmica Trumpova mandata Spicer je obavljao dvojnu funkciju, te je tako u isto vrijeme bio glasnogovornik i direktor komunikacija, ali je to kasnije postalo previše za njega, te je shodno tome Dubke preuzeo poziciju glavnog direktora komunikacija Bijele kuće. A BiH borac Damir Hadžović je u nedjelju na UFC-ovom eventu u Štokholmu pobjedio Poljaka Marcina Helda odličnim nokautom. Bio je ovo Hadžovićev drugi meč nakon potpisanog ugovora sa UFC-om. Prvi je izgubio u aprilu prošle godine na eventu UFC Fight Night 96 u Zagrebu. Uoči drugog je bio outsider protiv Helda. Toliko u večerašnjem vjesniku. U nastavku slijedi neispričana historija islama, a nakon toga pogledajte Da ti pođe ah. Doviđenja, do sutra.